بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد أيها الأخوة، هذه هي المحاضرة الثانية المحاضرات التي أوجهها للإخوة الأحبة من بلاد ومدينة السنسة في البوسنة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بهذه المحاضرة وأن يجعلها خالصة لوجهه الكريم وأن ينفع بها قائلها وسمعها. سبق معنا في المحاضرة الأولى الكلام على نعمة الله تعالى علينا بهذا الدين العظيم، وأنها أعظم نعمة وأعظم نعمة، وأن الواجب على المسلم المحافظة على هذه النعمة. وكيف يحافظ المسلم على هذه النعمة؟ ذاك ساق الله سبحانه وتعالى في صلواتنا وتسليمه محمد صلى الله عليه وسلم قول نام يدربو predavanje koje upućujem ovim lijepim licima koja su ispred mene. U prvom predavanju koje je bilo jutro govorili smo o najvećoj blagodati koja je data čovjeku. Govorili smo o vrijednosti, o veličini te blagodati i govorili smo kako da čovjek sačuva tu blagodat koju mu je Allah tebareke ve teala podario. ومر بنا الكلام على السبب الأول من أسباب المحافظة على هذه النعمة وأسباب بقاء هذه النعمة والثبات عليها. ما هو السبب الأول؟ govorili smo o razlozima, odnosno povodima koji omogućavaju čovjeku, znači da sačuva ovu blagodat koju mu Allah tebareke ve teala podario. I prvo predavanje je bilo dosta na tu temu. Pa šejh pita koji je to povod ili razlog ili sredstvo kojim se ili čuva ova blagodat. Rekli da je to islam, a tako blagodat, islam, a šejh ne trahte, ne su alfa, ne su alfa, šejh trahte, ne su alfa, ne su alfa, ne što se tiče Kur'ana, da je bitno da čovjek pozna arapski jezik da bi spoznao Kur'an i da bolje shvatio i primjenio praksu. Ahmeđer, Al-Kur'an, yani the message bil kitab, osamne, wa akkade ala ahmijete Kur'an wa ahmijete loga arabije li fahmi Kur'an wa telaburi. Sve. Na, fi idafa? Ima neka dodatak? Spomenuli smo one druženje sa Kur'anom, dakle, čitanje Korana, zatim hips Korana, zatim izučavanje Korana i da Korana treba da učimo samo slobodno vrijeme, da to bude, ako imamo vremena da učimo, nego da odbijemo vrijeme u danu, da nam to bude jedna dobra veza u danu. Ahi jaskor, jani voju akid, jani hemet el Koran, jakol el Koran, jani min vađibat alejna, tiđah el Koran, huva tiratu el Koran, u hifzu el Koran, u fahmu el Koran, u tadabburu el Koran. وليس فقط في الوقت الفراغ بل هو لابد ان يكون يعني في اول اليوم لابد له ان يكون يعني وقت يعني مخصص للقران ثم الفراغ لما يعني دونه. الانسان اذا جعل للقران وقت في اليوم يبارك الله له في هذا اليوم يكون يوم مبارك. هو كاجا افري اي dodatak jedan na ovo će kaže ko stavi Kur'an da mu to bude početak dana, Allah Dželešanu mu dadne blagoslov, odnosno beričet u toku, ili bereket u toku ovog njegovog dana. Znaš što je beričet? Bereket je ono malo radiš, puno zaradiš, profitom. To je beričet. Wal ajru alladhi yakun bi qira'ati al-Qur'an li ghayri al-Arabi a'zam min al-ajru alladhi yakunu bi qira'ati al-Qur'an li al-insan al-Arabi. Nagrada koju ima onaj koji uči Kur'an, a nije Arab, znači ima poteškoća možda prilikom učenja Kur'ana, veća je nagrada kod njega nego onoga koji je Arab, koji uči Kur'an. لأنه يقرأ القرآن بجهد وتضحية وأيضا يعني يجتهد ويعاني معاناة شديدة حتى يقرأ القرآن فأجره أعلى. Zato što on mnogo više ulaže snage i napora prilikom čitanja i učenja Kur'ana od onoga koji je Arab i zato mu je nagrada veća. يعني أجر القراءة وأجر التعب. On ima nagradu za kiraet, čitanje Kur'ana, a ima nagradu za umor koji je, jel, napor uložio prilikom učenja Kur'ana. Idan antum ahsan min al-Arab. Prema tome, znači, vi ste u prilici da budete bolji od Araba i bolji ste od Araba. Wala, li'annakum, yani,
تتعبون في قراءة القرآن فيكون الأجر أعظم. Zato što zamarate se i to vam poteškoća prilikom učenja Kur'ana i nagrada vam zbog toga biva veća. Idan, sebab al-awwal, min asbab at-tathbit ala hadha ad-din al-muhafaza ala hadha an-ni'ma, al-Qur'an. Qira'a, hifz, fahm, tadabbur, bima fi zalika al-lugha al-arabiyya, li'annaha tariq ila itqan al-qira'a wa fahm al-Qur'an. Znači, rezime, prva stvar za očuvanje islama kod jednog mladića jeste znači u ovoj ustrajnosti Kur'an, njegovo vezivanje za Kur'an, a posebno znači podučavanje arapskom jeziku kao sredstvu razumijevanja Kur'ana. Hvala vam sa. Al-thani, thani min asbab al-thabat ala al-din wal-muhafaza ala ni'mat al-islam al-muhafaza ala al-fara'id wal-wajibat. Druga, znači drugo sredstvo ili drugi razlog ustrajnosti u vjeri jeste čuvanje Allahovih dželešanu naredbi, izvršavanje njegovih naredbi, izvršavanje jednostavno obaveza koje je Allah dželešanu naredio jednom muslimanu. Al-muhafaza al-farad wal-wajibat farad al-islam shahada shahadatayn salat thumma az-zakat Sijam Ramadan, Al-Hajj. Hamsa. Najveće obaveze koje su propisane jeste izgovaranje oba šehadeta. Misli se da nema Boga osim Allaha, šehadet jedan, i svjedočim je tako šehadet drugi, da nema, da je poslanik Allahov ili rob njegov poslanik. Znači misli se na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zatim obavljanje pet dnevnih namaza, davanje zekijata, post mjeseca Ramazana i obavljanje hađa. Znači pet onih, jer mi to znamo kao islamski šarti. To su najveći, to su najveći volje, to su najveći znači obaveze ili farzovi koje Allah dželešanu propisao ljudima. La yastaqim iman al-abd hatta yaqum bi hadhihi al-khams. Iman jednog muslimana neće biti potpun, znači potpun ukoliko ne ispuni ovih pet znači obaveza. Azamuha salah. Najveća od ovih je i najkrupnija stvar je namaz. Salat al-khams. Al-fajr, al-dhuhr, al-asr, al-maghrib, al-isha. Pet dnevni namaz, sabah, podne, kindija, akşam, jacija. Al-wajib al-muslim an yuhafiz ala hadhihi salat al-khams. Man hafiz ala hadhihi salat al-khams, hadhihi alama ala dinihi wa imani. Najbitnije je očuvanje znači ovih znači farzova, ovih pet dnevnih namaza i ko bude očuvao to, to je dokaz znači njegove ustrajnosti i to je ono što ga direktno pomaže u ustrajnosti u vjeri. Fala yajuz al-insan an yufarrita fi salat min hadhihi salat al-khams, bal yajib alayhi al-muhafaza alayha jami'an. Nije dozvoljeno ni u jednoj situaciji od situacija musliman da bude nemaran prema ovim namazima. Bilo kojim od ovih pet dnevnih namaza i bilo koji dan. Kanat as-salat 50 fi al-yawm. Prijašnjim narodima bilo je 50 namaza naređeno u toku dana. Fa khaffafa Allah an ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa asbahat 5 wa fi al-ajr 50. Allah dželešanu je olakšao ovom ummetu, posljednjem ummetu, pa da umjesto 50 namaza obavljaju samo 5, a nagrada im se piše kao 50 namaza. Pa asbahat fil ajr kam? Pa je postalo u nagradi koliko? Je polon, lakin nuridjani rekli jedin, au... Kjef? انا سميت يعني منهم لكن هل نختار يعني طالب يجيب يعني واحد برفع يده اي اي برفع يده كان bolje bi bilo da podignete ruku znači onaj ko želi da odgovori da ne bude on uglas nego da bude onaj ruka da se podigne ko će odgovoriti koliko znači sad to svaki namaz ima jednu za sada kolo sada kolo sada savi ašan salava ašan al mijma al se ukupno 50 50 50 هذا دليل على رحمة الله ومحبة الأمة محمد صلى الله عليه وسلم. A ovo je dokaz, znači, milosti prema umetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a sljedbenicima poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. طيب لو كانت 50 في اليوم من سيحافظ عليها؟
da je ostalo 50, kaže, ko bi mogu to izdržati, ustarati od toga? Šta mislite, ko bi mogu? Ovo današnje je veoma teško. Ponovi. Na ovom današnjem vremenu teško. Iako da fije asim na hada o mina sabi. طيب اسالهم كم لو قسمناها ال 50 على 24 ساعه كم سيكون كان بيبوديلي 50 نماز على توكو 24 ساعه كيف بتو بيلو فاكي بولا ساعه شتي ماتماتشا ليش ماتماتشي فكوت ليش او انا ماشي ماشي انجليزي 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 هذا كانه يحب الرياضيات يا شيخ انت رياضيات لا دراسه تدرس يعني رياضيات ولا انا ادرس لغه انجليزيه لكن يجيب على طول يعني يضرب ويقسم يعني على طول ما شاء الله وهذا اجاب الاخ هذا اجاب من هذا؟ اجابته قبل قليل قبل قليل ايش يقول؟ لا لا ايش تركه؟ والله في سؤال كذا الاخ اجاب وخيرك لا لا هذا اجاب على سؤالك شيخ كم يعطى يعني؟ 50 في 24 ايه يعني تقسيم ال 24 كم يكون في كل نص ساعه؟ تقريبا koliko to bude? Hajde, Mira, se ti si javio se prije. Pa na svaki pola sata, tog 48 leđa bi se još podala, to je filki, tako da. Ja koliko nosa, jedni sa nam vahide, lakin dvaki nana se manje marbin, ala. I da sam si in, jedni nudif, jedni fi nosa, jedni sala, jedni zajde. Ja ta jedni fi sa, vahide, salatin, evo, sala salva. Iden, fi mešaka kabira, sah? Kaže, onda to kad sad pogledaš, to stvarno je potješko malo, ili? انظر رحمة الله تعالى بهذه الأمة محمد صلى الله عليه وسلم جعل الصلوات خمس والأجر خمسين كأن أن يصلي خمس صلوات كأن يصلي خمسين صلاة كاجي سب بغلا يا مال سو سرني بغلا يا مال راس مثلي أتوه ميلاس تي الله جل شانه كو يداو أوم أمته قلناش بيت أبيش تي سب بدسيت تو بيت تو فهل يعذر أحد؟ شكرا هذا جيد أضافته من نفسي يعني تصلي خمس ويكتب لك 50 هذا فضل الله فضل الله في من يشاء والله في من يشاء اذا هل لاحد عذر ان يترك الخمس بدل هي كانت 50 فاصبحت خمس ima li, li iko sada opravdanje kad ostavi znači jedan od ovih pet dnevnih namaza ili ostavi sve pet dnevnih namaza bilo propisano 50 pa sad palo na 5 e sad ima li iko kaže opravdanje sada da je li ostavi namaze لا يكون لأحد عذرهم يعني في ترك الصلاة. ثم أضف إلى ذلك أن الصلاة فيها أنس وسعادة وانشراح وارتياح. دوداي كجوتو أستو داي نماز يعني أوسيتشاي سرتشي أوسيتشاي سيغونستي أوسيتشاي سميرانستي إتاخودا. يقول العلماء الصلاة صلة الصلاة صلة بين العبد وبين ربه. Kažu učenjaci, namaz je jednostavno veza između roba i gospodara. Lama taqul Allahu akbar, ka annaka ala silatin ma Allahi jalla wa'ala. Fi etna as-salati min awwaliha ila akhiriha, hadhihi sila bainaka wa bain rabbik. Munajat, tunaji rabbak, wallahu ta'ala yasma'uk. Kada na početku namaza kažeš Allahu akbar, Allah je najveći, kao da si stupio u jednu vezu sa Allahom te bareke ve taala direktnu vezu. Znači on je taj koji je jel, koji te čuje i direktno si jel, u vezi sa njim. Ma al hikma min qawl Allahu akbar 'inda iftitah as-salat. Šta mislite koja je mudrost ovih riječi Allah je najveći prilikom ulaska u namaz? Ines. نختار شيخ يختار طيب في احد جديد ما سبق الجواب؟ قلنا كده نيه ادوار نكافه ده تقريبا تاخد شيء هناك زورت في تنادي ايه؟ شيخ يختار ما نختار؟ اذا ادين ميرنس ايرنس ايرنس حق زورت كده عامر عامر؟ عامر؟ لا هذا اخر واحد عامر اجاب قبل قليل هو وين عامر؟ اخر واحد لا في اخ هناك ما اجاب تعرف جو؟ فوري توكا شو تو سنه بوسلانيكا صلى الله عليه وسلم في ايما نكو كاو دا اوستاديامو دنيالو في ذا سيبي فوري توكا شو سنه ما فهمت
Kaže, nisam razumio. Da, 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 usmiješ. لا يعلمون انا شباب يتعلمون العربيه طيب انا اعلمكم العربيه يعلمون البوسنيه كان يا راس هو العربسكم انا بتعلم العربسكم حتى اني ما نمشي مع البوسنسكم ايش يقول الاخ؟ الاخ يقول اولا هذا شيء يعني من سنه النبي صلى الله عليه وسلم فهو يعني مشروع الامر الثاني كاننا بهذه الكلمات وبهذا الفعل نترك ما دون ذلك وهو دنيا يعني نتخلص يعني من الدنيا يعني الله أكبر الله أكبر ما معنى الله أكبر استاذ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر في الأخ الله نعبد إيش الله نعبد اليوم كنا الوضع بس الله سبحانه وتعالى فوق كل شيء. صحيح. جواب صحيح. كاش توي تاشر. صحيح. يعني معنى هذا أن الله أكبر من كل كبير. إذا كان الله أكبر من كل كبير، لماذا يلتفت الإنسان إلى غير الله؟ إذا صلى الإنسان وكبر هكذا. اليدين هنا. الله أكبر. كأن الإنسان والمسلم يعلن أن الله أكبر من كل شيء في الدنيا هو الأكبر من كل شيء كل ما دون الله صغير واضح يا محمد؟ واضح Vi znate, imamo pozitiv, komparativ, superlativ, tako znate, to kaže se ovo samo izgovor, Allah je najveći. Znači imate nešto što je dobro, nešto je bolje i najbolje. Tako. Imate nešto što je veliko, veći od ovog i najveći. Razumijete, kad kažeš Allahu Ekber, znači od svih velikih stvari koji imaju, Allah je veći, Allah je najveći. Znači sve ostalo je znači, niže i ispod Allaha subhanahu wa ta'ala, tako da zašto onda musliman da se okreće lijevo ili desno u smislu gleda šta će drugi ljudi reći ili šta će neko reći i tako dalje, a on je priznao i oglasio ovim svojim postupkom priznanje Allahu da je Allah najveći. Zašto se onda osjeća, znači oni koji su niži i manji od Allaha Dželešanu, nema potrebe. Men daqa ta'ma salati fa innahu la yasbir anha. Ora istagni, abad. Onaj koji je jednom osjetio ljepotu namaza, znači ne može bez namaza, ne može poslije da ostane, da ostavi namaz. La yumkin an ya'ish min dun salat. Nemoguće je da takav živi bez namaza. وإذا تعلق الإنسان بالصلاة يتعلق الإنسان بالصلاة فإنه لا يجد السعادة وانشراح القلب والصدر إلا بالصلاة. Onaj ko se navikne na namaz, znači ostvari ovo od namaza, jednostavno ne može da nađe osjećaj sreći u svojim prsima, u svojim grudima, niti smirenost, osim sa namazom. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول يا بلال مؤذن النبي يا بلال أرحنا بالصلاة. Zato bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi bile teške situacije rekao pozvao bi Bilala a Bilal je bio mu jezik poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao Bilale osvježi nas namazom osvježenje refresh kako kažu dobro da restartu restart a što bi bio za i osvježi nas namazom يعني نمازه. ثم انه الانسان مهما يعني اجتهد بالصلاه لياتي بالصلاه على الوجه الكامل قد لا يستطيع. لا يستطيع لانه يحتاج الى مجاهده. يحتاج الى تعب. الشيطان اذا الانسان كبر قال الله اكبر تسلط عليه الشيطان واعلن الحرب على المسلم حينما يصلي لكي يشغله عن الصلاه. Teško je namaz obaviti u njegovom potpunom obliku. Zato što musliman kada kaže Allahu Ekber i uđe u namaz, šeitan mu objavi rat. Znači, bitku pokrene protiv njega, pokušavajući da oduzme od njegovog namaza i da mu pokvari njegov namaz i neće ga ostaviti na miru. Alastum tajidun anno al-insan idha kabbar fi as-salati yatadhakkar ma nasi? Kaže, zar vama se nije desilo, kad zanijetite, kreneš u namaz, sjetiš se stvari koje si zaboravio, koji ti nema šanse da ti nam pravi. Ja rađu ila bi Hanifa. Bu Hanifa, telefon je Bu Hanifa.
Došao je neki čovjek, Ebu Hanif. Čuo se za Ebu Hanif, znate? Imamo ko, imamo. Ej, pa to je prvak vaših mezeba. Mezeba Ebu Hanif. Kale lehu inni nesitu čej'an. Jes'alu. Jani jes'al Ebu Hanif. Fa kale lehu, aqbil ala salatika vahša fiha. Pa mu rekao, taj čovjek koji je došao Ebu Hanif, rekao, kaj te što sam zaboravio, hoće savjet od Ebu Hanife, požalio mu se. Kaj zaboravio sam nešto, ne mogu naći nigdje. Šta da uram, pa mi rekao Ebu Hanife, znači, kaže, samo zanijeti klanjaj i kaže, klanjaj, ono, pravo skrušeno. Pa samo skrušeno klanjaj, tako radi. Falema kabbal mi salate vektir manasi. Kaže, samo što je otim klanjaj, kaže, samo što je tekvir prvi donio, Allah, od nas kaj sjeti ti ostali. Odmah. فلذلك كلنا كل انسان اذا كبر في الصلاه فان الشيطان يرسل له وعدهما جرب الحروب الشيطان يرسل له صواريخ tako da dok svaki musliman kad zanijeti kaže Allah kaže uđe u namaz šejtan mu šalje ne strijele nego rakete mu šalje tega ne ste probali rat znate šta to znači rakete šalje da mu pokoj namaz aqwa min sawarikh as-sirb allati arsaluha alaykum fi harb al-bosna kaže to su pasni one rakete jače i žešće nego sve što su vam onaj sve vam da mu to prati hada haqiqa ayu ikhwa lakin la nushahid nahnu la nushahid الصواريخ التي يرسلها الشيطان علينا ونحن نصلي لا نشاهدها لكن هو يرسلها الى القلب الى العقل كي ينشغل الانسان عن صلاته mi te rakete ne vidimo zbira latinska adovi tako da vidiš koliko ali ove ne vidimo kaže to gađa znači srce mu'mina to gađa znači njegov razum sve u cilju da ga zabavi sa nečim bilo čim drugim od njegovog namaza وقد اخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك كما في الحديث الصحيح في البخاري ومسلم يأتي الشيطان أحدكم يأتي الشيطان أحدكم يعني حين يصلي فيقول له اذكر كذا واذكر كذا واذكر كذا لما لم يكن يذكره من قبل zato je došlo u hadisu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ovaj hadis je vjerodostojan bilježi ga imam Buhari i Muslim da kada neko od vas uđe u namaz zanijeti namaz dolazi mu šejtan i kaže mu sjeti se ovog sjeti se onog tamo i kaže nabraja mu znači stvari koji se nikad ne bi sjetio osim u namazu, kako bi mu pokvario takvi namaz. ولهذا ايها الاخ المبارك ايها المسلم ايها المصلي بعد نهايه كل صلاه اسال نفسك هذا السؤال من المنتصر من المنتصر ومن المهزوم في هذه الحرب التي بينك وبين الشيطان zato nakon svakog namaza znaš čuo se za ovu bitku da on znači, krenuo u bitku protiv tebe. Zato, dragi brate, ti koji su blagoslovljeni, koji je Allah odabrao, nakon svakog namaza postaje sebi jedno pitanje, ko je pobjednik? Ti ili on? I ko je poražen? Ti ili on? L'insan ida habba salat, uhaća bi salat, fa inna fadla u jomu qiyama azim. Ono bi sallallahu sallam je kulu sabahtu u dhillu, mullahu fi dhilli, jomu la dhilla illa dhillu. ذكر منهم رجل قلبه معلق بالمساجد رجل قلبه معلق بالمساجد zato ko obavi namaz znači potpunosti pobjedi znači u svom namazu šeitana na sudnjem danu će imati ogromnu nagradu kao što je došlo u hadisu sedmorica u hladu arša znači kada drugog hlada ne bude osim tog hlada jedan od te sedmorice će biti čovjek čije je srce vezano za mešćit Znači, parametri su drugačiji, lijevo, desno, gore, dole i tako dalje. Znači, sunce bit će blizu ljudi. Neće biti hlada tada. Fa min šiddet il harara jasibuhum il arak. Minhum man jeblugu il arak ila saqih. Minhum man jeblugu ila batnu. Minhum man jeblugu ila sadri. Minhum man jeblugu ila halki. Minhum man nuljimu il arak u ljama. Illa il mu'min, sahba salat.
Znači na sudnjem danu, znači na takvom stanju kada sunce bude blizu, kada bude onaj mašak, kada ljudi budu sakupljeni na jedno mjesto radi obračuna, teška će situacija biti, bit će vruća, jeli i bit će guža, velika, ljudi će se znojiti, nekome će znoj biti, spomenuto sreća se toga, znači nekom do članaka koljena i tako dalje, neko će i biti potopljen, osim vjernik, osim mu'min, čije srce bilo vezano za mešhid, odnosno za namaz. Fel mu'min sahibu salata muta'allaq al masjid yakunu tahta dhilli al'arš, arš ar-rahman, lillahi. Pa taj koji je bio vezan za namaz i vezan za mešhid, za džamiju, on će biti u hladu arša Allahu tebareke ve teala prijestolja. Wa kadalik man dhakara nabi sallallahu alejhi ve sellem fi hadha al-hadith anna dhakara sab'a. Dhakara sab'a. Također i preostali, znači 6 od 7 ovih vrsta ljudi tada će biti u hladu arša. Ali ja'lam as-sab'a lahu hadiyyah hadira al-amman. Kaže onaj koji zna nabrati ovih 7 hladu arša imaće sad hadiju. Sab'a. Poslanik. Svi 7 da nabrati. السبعه اللي يعرفهم له هديه الان حاضر شيخ انت تخسر يعني يا سي بروفيسور شيخ دا znači da izabere ko će da odgovori znači ovih sedam. Znate šta se misli, kaže srce mu je vezano za meštide, znači a kod nas daš kaže ajde vidimo se kod cela Dubrovniku 10 sati, nije tako prije podne, posle podne, ali vidimo se znači posle i posle kindije. Znaš, kad sve ti je dan, ti je vezan za to, razumijete? Znači, to se misli. Znači, vidimo se poslije namaza, tu vidimo se prije namaza, pol sata. Znači, na to se misli. Znači, vezani za nešto, što god prije, samo za nešto dok on nešto da, razumijete? Znači, nije u toliko sati, nego za namaz, znači, to je misli. Ja sam malo sada iskoristio da se zbrojite ovih 7. Pa vidimo sada ovih 7, da mi nabrojite. Še, ihtar vajem. Ano, uđi kullum ihtarom. Ano, hibbom kullum. Kaže, ja teško mi zabrati, kaj sve i volim, svim dragi, ja ne znam koga će kaže zabrati. Volio sam kad svakom da dam hediju, kaže neki poklon, kada mašala, puno ide. Hamdu ide. Men nahtar? Še, hente tak tam? Ma adli, ana muharad. Ja ni, ja vteđu ne lanje ni kajde, mlajje, ne? Tane, ja. Ti su fuf, ule. Akid? Sigurno kaže. Ajde, dobro. Maša Allah, to vi! Stvarno se še je žal, kaže. Slovacu da mi su. Rekao, ja sam ovdje najmanji se računa vodnici. Ja bi si odio. Maša Allah, zvozin, maša Allah. Prva stvar, čovjek koji je vezan u mešćit, onda druga stvar, dva brata koji se vodili u ime Allaha. Da mu prevalje sam. Aval zakar se, jani ovu rađu kalbom u alatom bil mesađit. Wal vatrani rađu lan te habra fi Allahi. Pravedan vlada. Al imam al adil. Na čovjek koji je udjelio, a da li desnicom dao, a da lijevica ne zna, lijeva ruka ne zna što je udjelio. Men tasaddaqa bi jemini, a ta la ta'alem si malu. Jani ma juhfi sadaqa. Juhfi sadaqa. Onda نعم. يا أربعة. إمام الثالث. أربعة إيش؟ طيب يشترك الاثنين يشترك هذا الجواب. نعم. يشترك. طيب يختار. إمام الثالث. يجوي بيوبوكور Šabun neše fi ibadite, da? Mladić koji je bio pokoran lahkom, da ima čovjek koji je ponula ga dobra žena, on je odbio... يعني شيء جميل لكن بوسنية ابن بوسنية يعني ما شاء الله يعني قنبلة لا ما يخاف عشان استمع يا اصلا مره بريود ما ادري كيف هو بيقول ارمي بومبا نكاي وش لا يعني يعني عرض نفسها جميلة رجل جميل جدا وذاته نسب يعني قنبلة يعني كذا بمعنى فهو يعني قال انا اخاف الله يعني ابتعد عن ابتعد عن الزنا وقوم من الزنا يعني من خشيه الله هو قالها الكلام هذا كله
E, takrim, pa ovo je ne rafat, rafat ja nije. Ja, ja bih osafio, osafio imam ok. Kada, ja ne bih da... Jesi spomenuo sve, znači ovo, da ponudila mu se ta... I onaj, on je odbio zbog čega, zbog... Zbog Allaha. يعني المرأة جميلة عرضت علي نفسها وذات منصب وجمال وكمال وكل شيء ومع ذلك ما أتى هذه المرأة ابتعد عنها ليش؟ لماذا؟ لله يقول لله الخوف يوم القيامة حسنت ممتاز يستراها نسوج دان شيء ما شاء الله ما شاء الله دان سمو إذا نسيت لان ستة؟ أها شيء اسمه سكوميلو إما أوصله إيش يدنا؟ Još jedan. يقول كان في صلاة مثلاً اللي خالي ما يرى أحد أجي فلن تذكر الله وذكر نعم صح أو يدعو الله ذكر هذا يعني يصلي أو يدعو الله أو مثلاً يسبح الله أو تذكر يوم القيامة أو يقرأ القرآن يعني ليش شغله؟ Znači, ovo ulazi sve, znači, spomenuo Allah, molio Allah, da bar je to putio mu dovu, svjetio se nekog, neke situacije na sudnjem danu koja će biti, spomenuo Allaha, veličao Allaha, znači sve ovo ulazi, znači u ovaj izraz, znači svjetio se Allaha, pa su mu suze potekle na oči iz prava poštovanja prema njemu, subhanahu wa ta'ala. U Nabi sallallahu alaihi sallam je kule fil hadis sahih, aynan la tamassu min nar. U hadisu, vjerodostojnom, poslanik sallallahu alaihi sallam kaže, dvije su vrste očiju koje vatra neće dotaći. عين بكت من خشية الله وعين باتت تحرس في سبيل الله. Znači ono oko, odnosno one oči koje su plakale iz bogobojaznosti prema Allahu i ono oko koje je stražarilo na Allahom putu. لا لا تمسوا من النار. هذا كلام محمد صلى الله عليه وسلم. Neće ga dotati vatra, shodno riječima poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zato poslanik kaže. Mumtaz. Kaže odličan si bio. Ejis muhalla. Kako se zoveš? Kenan. Kenan, kam imaš godina? 18. Taj ben je drus. Gdje studiraš, učiš neku školu? Mašinski tehničar, srednja škola. Srednja škola. Fije mazali ti stane vije, a nam ustava Arab iz četvrti razred. Sad da bišu treći sam. Muadilo. Elan Jeskoljan je fije ustava Arab i Ahmin stane vije. Uvamek, jan je... Koliki ti je nosio kod sina? يحفظ ابن القرآن 34 كان توت جيد جدا ان شاء الله. طيب عندي هديه لله جزاه الله خير. هديه. ايه في ناس هديه مثل زينب قول لها اصلا. طيب بس هيك قاعد تقول شيء. ايه ده الناس عم تشيل كذاب قبل. طيب ما شاء الله. Kad je Kenan krenuo ustajat, ja sve čekam, sad tu će glava stati. Nije na stolicu godina, da pokojao se. A sve nekom ten tazer, jani suho, jani vede, jani pom. Jani en tazer, jaki fje, lakin, maša Allah, tamir. Fe na zartu heli, jani je okada na posi, je opet na posi. Al-hadith hada azim, ja netamanna, no, إذا ما أحد شرحه من قبل يعني يطلبوا من أحد المشايخ أن يشرح لنا الحديث حديث عظيم. أوه حديث يعني أخلاد أخلاد عشرة سنوات أخلاد عشرة رسول يمدان هي دوما يعني فيلك и крупан или хадис у njegovom značenju, znači vrijedan je taj hadis i ako možete zamoliti nekoga od predavača u budući ako budete pravili